To je to, jel da? Kući kad se igra, kontranapad je efikasan. Tu attacking. A hoće balanced. Njima je tu attacking ovo da igramo. Je stankila, idi sad. U opposition instructions, dobro. Pantić je stavi na centralno veznog. Ali nemam koga da stavim isto njega gore. U koga, umjesto koga, umjesto zdjelara. Pa to je ista ona naša postava onda, s kojim smo gubili od svih. Ovako da onda uradim. Evo ga Jerlek onda ovdje. Ovako? Aha, aha, aha. Šta stavljamo? Pantića P, Glavčić B, B, B. Ovako. Nemoj markerom po monitoru, neki tu sta. Da, brate, derbi. It's a derby match. Position instructions, dobro. Ovako, jel da? Jovelju na always. Always press. Pozdrav braćo, pozdrav Zorane, igramo derbi upravo. Weaker foot, weaker foot, weaker foot, weaker foot. To je to, jel da? Ako ne krene dobro krilo, povuci u liniji centara na standard line MLR. Može ovako, matches, match preview, team selection smo odredili. Submit team, Ricardo Gomez is lacking form, nema veze, sad će da gol. Ole, broj. Saša Ilić. Stefan Babović. Ovo je neki stari klip. Šta? Kako? Šta im govorim? Passionate. Passionate. Let's give the fans ili I'm expecting you to win. Ja bi stavio ovo posljednje. Ne znam šta vi mislite. Cigarske pičke. Ciganska, na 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 na. Partizan šampion, zvezdu da mi ponude, daje na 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 na. Uzimamo. Mi smo favoriti. Ulazimo jako u ovaj meč. Cucin. Fauliran je Cucin.
Да и посебен токинг за дефенсив линию, реци им нашето, появи, че им се зелено. Е, епи га. Касно. Звезду да ми понуде, да е пантичи за джабе. Kurva je ciganska. Milan Rodić dobija žuti karton. Zakarić, joj, Borjan je odbranio. Pantić je s loptom, ispucavaju panično fudbaleri Crvene zvezde. Imamo 76% poseda lopte. Mora da se pretvori ovo u neku realizaciju. Ovaj želi, šta ovaj želi? Shorter passings i more direct passing. Da li vi mislite da je to istina? Da li to treba uraditi? Zakarić. Šutira Zakarić. Idi the man more svaki 15 minuta. Dobro. Zakarić. Borjan opet jedva zdjelar. Ipak korner. Borjan se razbranio. Ricardo. Đurđević. Đurđević. Drži loptu Đurđević, uzima mu je Boaće. Zakarić ponovo. Ponovo pokušava Zakarić, svaki put je sve bliži. Bogosavac, Djelar, Pantić, Glavčić, Ricardo. Ponovo Glavčić, ide na Đurđevića, joj, mogo je da lobuje Borjana sada glavom. Đurđević ipak nije korner, ipak je prebacio gol. Idemo ponovo na Demand More. Slušamo Ser Brua. Moramo da ih držimo onako. Našpanovane, što bi rekli. Slavoljub Srnić dobija žuti karton i on. Ricardo Gomeša osjeća pritisak, mogli bi njega da možda zamenimo, pošto nije na nivou. Glavčić, penal. Bogosavac, ne treba nam penal, samo da je dao gol sada ovaj futbaler tu koji je šutnuo glavom. 66% posjeda lopte. Mi moramo da dobijemo ovaj meč. Može shorter passes. Dobro, make changes. Jesmo to onda uradili sada? Jesmo, odlično. Review, pep talk. Idemo. Šta ćemo sad? Stavi na control, dominiraš. Šta ćemo sa passionate, dobro. Šta na passionate? Let's give the fans something to cheer for today. Šta, we are not playing badly, a da budem passionate. Pa bolje stavim let's give the fans, ne? Šta mi se ostali? I'm pleased, to nećemo. We are going, continues, we will win this. Let's give the fans something to cheer about. Tako što im treba gol, naš. Zato to razmišljam. Ajde, šta, ajde Nikola, ko je? Na kalm. Ovo ćemo. Idemo sada. Attack. Ovo sam zajebo, Glavčića i Gomeša, dobro. Idemo na taktiku, jel ima neko umjesto Gomeša, Pijazon, Đorđe Ivanović, Armin Đerlek. Armin Đerlek tu i idemo na šta smo rekli, kontrol. Mi nemamo kontrol, balans je kontrol, jel da? A koji ti je zon, vidi kako je loš. 69% je. A ovo je bar naš Đerlek je u formi. Start second half, to je to. Idemo.
Na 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 Crno-beli ooo. Zdjelar, Cucin, Zakarić, Cucin. Pantić, Cucin, centriraj na Đurđevića. Sad gol. Jaj, Glavčiću, šta radiš, idiote? Jel imamo nekog umjesto Glavčića? On je isto jako loše odreagovao. Cucin. Pantić, joj. U zadnjih 15 minuta meči na mesti kontra. Pjezon je rupa. Aj neki igra Armin. Da, da, da. Bogosavac. Pantić. Glavčić. Još jedan pas da zezne Glavčić i to je to. Pantić, Zakarić, Pantić, šutira, ništa, izblokiran. Imamo i dalje jako velik posjed lopte. Cucin je fauliran ovdje. Crveni karton za Srnića. Uf, možemo sad na pozitiv. Šta sad radimo? Pozitiv odmah. Može ovako ovo. Gle ovo. Evo vam Piazon. Hteli, tražili ste, gledajte. Ovo i ovo. Ovako. Može ovako. Povuci iz Djavara nazad. Ovako znači. Ovako. Od uvijek sam želio roaming playmakera na Pantića. Ovako ćemo. To ide gol sad, ide gol sad. DLP defend, ovaj AP support, dobro. Ovaj attacking midfielder najobičniji, to je to. Može ovako. Ojde! Može, za 5 minuta demand mora ako ne bude gol, a bit će sada gol. Piazon odmah. Đurđević, Pantić, Cucin. Pantić ponovo šutira. Bogosavac za Piazona, Piazon! Joj, vidite kako nije u formi. Idemo sada na demand more. Ajde bre braćo, moramo da dobijemo ovaj derbi. Nema šale uopšte. Đurđević! Đurđeviću! Ne, moram da ubacim sada Vlahovića. Vlahović je taman razbio Maler prošli meč. Sad će na derbi da reši i da učutka sve kritičare. DG neki is coming on for Krstičić. Bogosavac ima žuti karton. Vadi ga jebem u majku. Bukvalno promašio je nemoguće. Promašio nam je sezonu ako ne pobedimo sada. A Peter Piper vodi meč kao sudija. Peter Piper picked a pile of peppers. Američke brzalice. Šta sad? Šta sad? Demand. Odmah. Attacking idi. Partizan je šampion. Šta sad? Šta ćemo sad? Show some passion ili... Braću. 88. Borjan izvodi, uzmite mu loptu sad. Bogosava, Đerlek, Piazon, ide sada gol iz ove akcije. Iz ove akcije mora gol. Show some passion. Idemo. Cucin. Vlahović!
Vlahoviću! 4 minuta. Show passion. Dobre, Zakariću, bre! Dobre! Koji Borjan? Koji Borjan, bre? Ovo je u stilu Jojića, u stilu Miloša Jojića, bre, Zakarić rešava derbi, idemo, bre! Moglo bolje? Jel moglo bolje od ovoga? Alo? Jel moglo bolje? Kraj meča. Ispucaj. Ispucaj je u tri lepe. U tri majčine. Na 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 na. I to bi bilo to što se tiče današnjeg strima. Sportski pozdrav!